U Muzeju naivne umjetnosti Ilijanu Mušidu, mališani i vaspitači predškolske ustanove Jelica Stanivuković, Šilja i Šida predstavili su svoj projekat pod nazivom U svijetu bajki, pričam ti priču. Tokom mjeseca aprila, tokom maja i prvog dela mjeseca juna, uobičajno je da naša ustanova Jelica Stanivuković Šilja predstavlja svoje projekte svome gradu. Znači sve ono što deca rade sa svojim vaspitačima u toku ove, uopšte u toku godine, predstavljamo to javnosti da vide šta to deca rade. U predstavi koja je izvedena pred velikim brojem gledalaca, nekoliko uzrasnih grupa ove ustanove izveli su program koji je predstavljao zbir sličnih aktivnosti i sadržaja koje su mališani ove predškolske ustanove izvodili tokom cele školske godine. To je već druga godina za redom kako mi realizujemo ovaj projekat, pričam ti priču. Ovaj put smo rešili da prezentacija bude u Ilijanumu, budući da su tema najviše narodne bajke, priče, pesme, a Ilijina dela inače su inspirisana tim svetom dečije mašte, jel? Tako da je prosto ovo bio nekako najprirodniji prostor gdje bi se mogla ova prezentacija realizovati. Ovo je kruna našeg rada, u našem objektu se već realizuje treću godinu projekat Svet bajki i svet priča. Ovo je samo mali delić onog što smo mi što se u vrtiću radi, a što smo htjeli da prikažemo našim roditeljima i sugrađanima. Ovakvi i slični sadržaji, kažu stručnjaci, kod najmlađih imaju itekako značajnu ulogu u formiranju njihove ličnosti. Ovo zaista mnogo znači za dečji razvoj zbog toga što se oslobađaju da se jasno izraze, to je divna i priprema za školu, da mogu da kažu ono što misle, šta su pripremili, šta su radili, a pri tome imaju lepu podršku od svojih roditelja, od vaspitača i na taj način zapravo provežbavaju sutrašnji istup pred učiteljem kada budu govorili o svom znanju vezano za ono što su naučili i kad im to bude ocenjivano. Slične manifestacije predškolska ustanova Jelica Stanivuković Šilja organizuje i sa drugim ustanovama u gradu, tako da su mališani iz šidskih vrtića često kako gosti, tako i direktni učesnici brojnih manifestacija koje se tokom godine održavaju u Šidu.